Vrhunskom paletom proizvoda stočne hrane za odgoj svinje i krupne stoke kao jedinstvenom uslugom u vidu monitoringa, praćenje rezultata tokom celokupnog procesa stočarske proizvodnje, jedna od vodećih kompanija u Francuskoj i Evropi, Sanders SH, već treću godinu za redom i kod nas ostvaruje izvanredne rezultate, nižući uspehe u vidu iznenađujuće visokog povećanja prirasta i uporedo drastičnog smanjenja troškova proizvodnje, kako u svinjogojstvu, tako i u uzgoju preživara. Ova francuska kompanija je poslujući u Srbiji svima nametnula imperativ vrhunskih rezultata u stočarstvu. Sanders pripada jednoj velikoj grupaciji Avril, koja je vodeća u svetu po proizvodnji ulja i žitarica, biodizela, stočne hrane svakako. Na nekoliko kontinenata smo prisutni, u Srbiji smo 2012. godine i cilj nam je da budemo što duže, budemo što veći i što prisutniji, kako u Srbiji, tako i u okolini regiona. U toj kompaniji ističu da za razliku od drugih, poslovna filozofija Sandersa oslanja se na najnovija naučna dostignuća svog naučno-istraživačkog centra u Francuskoj za istraživanje, razvoj i primjenu industrije stočne hrane i tima menadžera na terenu, koji praćenjem i korigovanjem procesa ishrane na svakoj farmi ponaosob utiču na vrhunski rezultat. Moj zadatak je da pratim svaki aspekt proizvodnje na farmi i klijente naše kompanije. Zajedno sa timom menadžera prodaje pratimo rezultate tokom odgoja i ekonomske efekte. Inače, Sanders je jedna od vodećih kompanija u toj oblasti, a sa našim naučnim centrom jedinstvenim u Evropi imamo iskustvo i znanje da ishranu prilagodimo svim specifičnostima svake farme posebno. Cilj našeg tima i mene je da tako unapredimo rezultate u stočarskoj proizvodnji u Srbiji, ali i da to učinimo sa velikim smanjenjem troškova. Trenutno imamo veoma dobre rezultate na terenu i zato smo sada na ovoj farmi kako bi vam predstavili jednog od naših farmera sa vrhunskim rezultatima. U Sandersu navode da je kvalitet proizvoda određen stalnim kontrolama, svakodnevnim praćenjem svih koraka procesa proizvodnje, kao i strogim kriterijumima odabira dobavljača. Da pomenuto stočari u Srbiji takođe veoma cene najbolje potvrđuje primjer farmera Save Čolića iz Malih Radinaca, kome više od 3 decenije iskustva u svinjogojstvu nisu bile prepreka da vrlo brzo osvoji najnovija naučna istraživanja u vidu saveta Sandersovih stručnjaka. Tovom svinja se bavim preko 30 godina. A sa Sandersom sam počeo 2013. godine da radim. Stvorio se neki problem, kukuruz je bio toksičan i onda smo našli neko zajedničko rješenje tako što sam uzeo gotovu hranu od njih i tako smo startovali, tako smo počeli da radimo. Pa mogu samo da predložim svakom da proba, kao što sam ja probao pa da se uveri. Svi naši proizvodi koji se plasiraju na tržište su 100% zaštićeni, što znači da u sebi imaju hvatače mikotoksina i imaju sve potrebne zaštite za što bolji rezultat. Uz vrhunski kvalitet sastojaka hrane koji uporedo garantuju i bezbednu ishranu svinja i goveda, stalna kontrola i prilagođavanje ishrane u skladu sa informacijama na terenu itekako je donelo dobre rezultate i u ishrani preživara, koja je inače vrlo kompleksna. Firma Sanders ima istraživački centar u Francuskoj koji praktično ono što mi dajemo kao preporuke se u stvari provereno prethodno na istraživačkom centru i da kažem, pričamo o realnim stvarima uvek. U zavisnosti toga kakav je objekat, u zavisnosti toga kakva su grla, kakav je kabasti deo, mi možemo dati preporuke i vidjeti, odnosno ciljati određeni potencijal, odnosno ići na određenu produkciju. Oni dolaze, prave mi na osnovu mojih hranjivih sastojaka, što imam hrane za goveda, znači od silaže, analize silaže prave, znači sena, lucerke, senaže i svih ostalih stvari. Oni meni naprave analizu tih sastojaka mojih i pored toga mi prave, znači, koncentrat. Znači, taj koncentrat usaglašavaju sa tim mojim hranivima i da dobijemo neke što bolje rezultate. Sanders stočna hrana Temerin, kao deo francuske grupe Avril, jedna od najvećih kompanija u proizvodnji stočne hrane u Evropi, slovi za začetnika, inovatora i lidera u proizvodnji stočne hrane na internacionalnom i francuskom tržištu. Kompanija u Srbiji osnovana je 2012. godine u samom srcu Vojvodine, u Temerinu, uz podršku 100 godina iskustva grupe Sanders, kao i dela internacionalnog Sanders tima i partnera u Evropi. O kakvom gigantu je reč, možda najbolje govori činjenica da Sanders sa 23 fabrike snabdeva godišnje farmere širom Evrope i Afrike sa neverovatnih 3,6 miliona tona hrane.